Za dva nova konkursa dodele bespovratnih sredstava početnicima u poslovanju i mladima i ženskom preduzetništvu Ministarstvo privrede izdvojilo 900 miliona dinara. Programi su koncipirani tako da se finansiraju delom iz bespovratnih sredstava, a delom iz povoljnih kredita Fonda za razvoj, kaže Maja Ćirić, menadžer Kancelarije regionalne razvojne agencije Jug. Radi se o veoma povoljnim kreditima sa godinu dana grace perioda i sa kamatnom stopom od 1,5 odnosno 2,5% godišnje u zavisnosti od sredstva obezbeđenja. Danas smo pozvali sve korisnike subvencije za samozapošljavanje koje je dodelio grad Pirot u tekućoj godini, zatim korisnice subvencije za žensko preduzetništvo koje je takođe dodelio grad Pirot sa ciljem da se upoznaju sa ovim programima, sa uslovima, sa namenom, zašto sve mogu da koriste ova sredstva, kako se programi realizuju, da dobiju informacije koju sve vrste podrške mogu da dobiju u regionalnoj razvojnoj agenciji Jug, a sve to sa ciljem kako bi u narednim investicionim ciklusima mogli da koriste ove povoljne izvore finansiranja. Naime, istraživanja su pokazala da je za opstanak i razvoj preduzeća veoma važno da imaju na raspolaganju povoljne izvore finansiranja kao što su ovi programi koje Ministarstvo privrede svake godine objavljuje. Praksa je pokazala da je Srbija zemlja malih i srednjih preduzeća i zbog toga je neophodno podržavati ih i u pokretanju posla i kasnije, kaže za televiziju Pirot Miloš Colić, zamenik gradonačelnika Pirota. Svaka podrška malim preduzetnicima je velika podrška za njih, ali ne samo i materijalna podrška, nego da znaju da je grad tu uvek za njih i da ćemo nastaviti sa takvom politikom. Pre svega, da bi neko ostao u poslovanju, on treba da posluje u zdravoj sredini. Znači, njima je pre svega potrebna pravna sigurnost i predvidivost svog poslovanja. Mi zaista još na početku 2010. godine, kada smo krenuli sa ZIP centrom za mlade, vršili smo analizu tih malih preduzeća i koliko njih zapravo nastavi da radi kasnije i koji su to uslovi koji su potrebni kako bi oni nastavili da rade. Govorilo se tada u to vreme, mada i sada je slično, ko pređe prvu godinu, prošao je taj najrizičniji period. Jedino ono što je važno jeste da svaku subvenciju koju koriste je pametno, kako bi mogli da predvide i ove svoje stalne troškove, ali i varijabilne troškove koje imaju u svom poslovanju. Ulaganje koje se mogu finansirati u okviru ovih programa su kupovina opreme, alata i dostavnih sredstava koje služe za prevoz sopstvenih proizvoda, repromaterijala, sirovina za tekuće održavanje poslovnog ili proizvodnog prostora i za operativne troškove. Žene preduzetnice koje su registrovale svoje biznise do 31. decembra 2020. godine i koje su do kraja prošle godine imale minimum 5 zaposlenih mogu konkurisati za sredstva i za kupovinu poslovnog, odnosno proizvodnog prostora.